Vodovod i kanalizacija trenutno izvodi radove na vodovodnoj i kanalizacionoj mreži u gradu i naseljenim mestima. Siniša Gajin, PR menadžer javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, kaže da radovi u ulici Marka Oreškovića trenutno čine samo jedan deo aktivnosti u tom preduzeću, dok se u Elemiru, Lazarevu i Kleku gradi kanalizaciona mreža, u gradu Zrenjaninu akcenat je na revitalizaciji, odnosno osavremenjavanju postojećih crpnih stanica, njihove elektro i mašinske opreme i sanaciji havarija na mreži. Vodovod i kanalizacija trenutno izvodi radove na vodovodnoj i kanalizacionoj mreži u gradu i naseljenim mestima. U toku su završni radovi u okviru prve faze rekonstrukcije gradske vodovodne mreže koja obuhvata 20 km cevi starije od 50 godina i izgradnju isto toliko kilometara priključaka koji vode od novoizgrađene mreže do objekata korisnika i trenutno se radovi izvode u Maloj Americi i mesnoj zajednici Centar. U naseljenim mestima gde je do sada izgrađeno oko 100 km fekalne kanalizacione mreže koje je u upotrebi i radovi se vrše u Elemiru, Kleku i Lazarevu, a u gradu koji je u potpunosti pokriven kanalizacionom mrežom u dužini od oko 300 km, akcenat je na revitalizaciji, odnosno osavremenjavanju elektro i mašinske opreme postojećih crpnih stanica i sanaciji kvarova na fekalnoj kanalizacionoj mreži. 1. aprila počeli su radovi na sanaciji havarije na fekalnoj kanalizacionoj mreži u Marka Oreškovića, zbog čega je deo ulice od Rasovnice sa Pančevačkog ulaska na parking prostor Gomex Totala zatvoren za saobraćaj. U pitanju su kompleksni radovi na dubini od 7,5 metara i ono što je specifično 2 metra ispod nivoa Begeja. Radovi obuhvataju zamenu 20 metara cevi i revitalizaciju postojećih šahtova i njihovim završetkom biće sprečeno povremeno izlivanje fekalnih otpadnih voda u naselju Ruže Šulman. Radovi su u završnoj fazi i trenutno se vrši povezivanje novopostavljene mreže na postojeću mrežu, nakon toga sledi postavljanje šahtova i zatrpavanje mesta izvođenja radova, otvaranje ulice za saobraćaj, a samo vraćanje putnih površina biće nakon što se izvrši provera rada novopostavljene mreže i nakon sleganja tla. Ono što je takođe bitno da ova mreža pripada crpnoj stanici koja se nalazi u Marka Oreškovića u neposrednom mestu blizine Kvara i koja je jedna od ključnih crpnih stanica u fekalnom sistemu grada, jer prikuplja otpadne vode iz više od polovine grada i dalje ih usmerava ka Aleksandrovačkom kanalu. Inače, i sama crpna stanica je u potpunosti revitalizovana pre 2 godine, izvršeno osavremenjavanje elektro i mašinske opreme crpne stanice i ono što je bitno, postavljen je krov na crpnom bazenu, čime je sprečeno širenje neprijatnih mirisa sa same crpne stanice, tako da će završetkom ovih radova u značajnoj meri biti unapređen i sistem prikupljanja i odvođenja otpadnih voda u ovoj crpnoj stanici. Takođe, grad Zrenjanin obezbedio je oko 70 miliona dinara za nabavku novog specijalizovanog VOMA vozila za odgušenja na kanalizacionoj mreži. Zahvaljujući tome, danas imamo 3 vozila za te namene i to je prvi put u istoriji da vodovod i kanalizacija raspolaže sa tim brojem vozila. To će omogućiti još brže i efikasnije održavanje fekalne kanalizacione mreže u gradu, rekao je Gajin.